Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, predvarivši jautro jaže o Mariji i obrijetši ja kamen odvaljen od groba, slišahu od angela vo svijetje prisno sušnjem sušago. S mrtvimi što išete jako čelovjeka, vidite grobnija peleni, tecite i miru propovjedite, jako vosta Gospod umrtvivi smrt, jako jesim Boga spasajuša goro čelovječeski.